Nedavno su u predškolskoj ustanovi Dečija radost u Babušnici završeni radovi na uređenju dvorišta, čime se zaokružuje renoviranje i opremanje eksterijera ove ustanove, koje su finansirali Ministarstvo pravde sredstvima prikupljenim iz oportuniteta i lokalne samouprave. Ova godina za Babušničku predškolsku ustanovu biće značajna zbog kompletne rekonstrukcije unutrašnjosti zgrade. Ovaj projekat finansiraće se kroz program EUPRO Plus. Ukupna vrednost je 230.000 evra. Babušnici je odobreno 179.000 evra, a učešće lokalne samouprave je 53.000 evra. S obzirom da je učešće opštine Babušnica značajno, govori i koliko nam je ovaj projekat značajan i koliko smo se trudili maksimalno da obezbedimo donaciju i da eto se i taj projekat odobri za finansiranje. Projektom je predviđeno prvenstveno uređenje, unutrašnje uređenje samog objekta, tačnije sanacija, kompletna sanacija sanitarnih čvorova i u prizemlju i na spratu, zatim zamena kompletne unutrašnje stolarije, kompletno opremanje prostorija u kojima borave deca, zamena podova, zamena rasvete, unutrašnje uređenje prostorija. Jedna od značajnih aktivnosti jeste i kompletno uređenje kuhinje i fiskulturne sale. I meni jako draga aktivnost u ovom projektu jeste i izgradnja, odnosno opremanje inkluzivne sobe za decu sa invaliditetom. Projektom uređenja unutrašnjosti vrtića završava se dvogodišnja obnova jedine predškolske ustanove u ovoj opštini. Obnova je počela programom Norveška za vas kada je zamenjena stolarija, postavljena termička izolacija i urađena nova fasada, nabavljeno novo kombi vozilo za prevoz dece. Aktuelnim projektom iz EUPRO Plus programa prelazi se i na novi ekološki energent. Nakon realizacije projekta koji će trajati 18 mjeseci, vrtić preći i na grejanje na pelet, na obnovljiv izvor energije, čime se i smanjuje emisija ugljen dioksida, odnosno unapređuje zaštita životne sredine. Ono što Dečiju radost također očekuje je uvođenje novih osnova programa koji počinju sa primjenom septembra ove godine. Paralelno sa radovima u našoj predškolskoj ustanovi teku i upored obuke vaspitača, praktičara za nove osnove programa sa kojima mi krećemo u primjeni od septembra 2022. godine. Vaspitači su prošli sve obuke, dobili smo i mentorsku podršku od strane ministarstva. Podsećamo, prošle godine Dečija radost i lokalna samouprava realizovali su projekat Pristupačnost osobama sa invaliditetom, koji je Dečija radost realizovala uz finansijsku podršku lokalne samouprave. Vrtić je dobio prilaznu rampu, lift i posebno adaptirano kupatilo za potrebe dece sa invaliditetom. Predškolska ustanova Dečija radost iz Babušnice počela je sa radom 1977. godine. Danas je ovo veliki kolektiv sa svim neophodnim sredstvima i stručnim kadrom koji brine o više od 100 mališana. Novogodišnji konkurs za narednu radnu godinu prijavljeno je 145 dece.